الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. Deseti sljedeće pitanje, ako neko ima po pitanju, pod pitanje za ovo, tu poslije postavite. Deseto pitanje, da li se pod propis sjela koja su propala spada i čatanje sa braćom u kom se ne spomine Allahovo ime? Da li se pod propis sjela koja su propala spada i čatanje sa braćom u kom se ne spomine Allahovo ime? Da ovdje vratno misli na one hadise, one poznate hadise u kojima je došlo, kao što je hadis koji bilježi Abu Daud, vjerodostojan hadis, i Ibn Hibban kojim je došao, men qa'ada maq'adan lam yadhkur lillahi fihi kanat 'alayhi min Allahi tiratun, wa man taja madja la yadhkur Allahi fihi kanat 'alayhi min Allahi tira, i tako dalje. Ili u drugom hadisu što je spomenuto, u kojem je došao posticaj, mađila se kao onaj poznatiji hadis koji bilježi Tirmizi u svom džamiju, mađila se kao on međlisen, lem jadhkuru Allahe fihi, wa lem yusallu ala nebihim, kaže skupina koja sjedne na nekom sjelu, ne spominju Allah Žešanu, ne donesu salavat na vjerovijska sallallahu alaihi wa sallam, illa kane alihim tiretun, fa in ša'a azzabahum, wa in ša'a gafere lahum. Ovdje je što došlo na listu, znači, kaže, ila kane alihim tira, kaže, oni imaju šta, imaće, tira znači u stvari ne dame tugu, žaloši, bit će žao. Bit će žao zbog toga. Hasre, tira znači ne, hasre i ne dame. Znači, hasre ne dame, znači, žaloši će se zbog toga, kajaće se zbog toga što nisu na takvim sjelima spominjali Allahu ime ili donosi se Allahu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što znači došlo, znači u tim zbiru tih hadisa je došlo da je mustehab sjela na kojima se družimo, da se spominje Allahu ime, znači nešto vezan za Allahu vjer, to se misli, ne bukvalno spominje Allahu ime. Osim ako osoba nakon zikri. U međuvremenu. Znači, da je mustehab spominjati Allahovo ime, odnosno Allahovu vjeru i donosi salavata poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Oni koji to ne budu radili, znači sudnji danu će se žalostiti zbog toga, tugovat će zbog toga, bit će žao što nisi iskoristili vrijeme, znači da iskoristi vrijeme, neće što koristiti. Ovdje je pojenta u tome, znači ovo posjeće na to da ljudi trebaju vrijeme trošiti nešto korisno, a ne da bez veze troši vrijeme. Ne bez veze na kuda ubijaju vrijeme, troši vrijeme. Da li se ovo može odnositi, sada vratimo, znači da li se ovi hadisi, da li se ovo može odnositi na, šta reći ovdje, čatanje sa braćom, kom se ne spominje Allahovo ime. Ne znam na koju vrstu čatanja misli, ono, da napravi se grupe neke, pa se čuju, ili ono, misli se možda na Viberu neke grupe, ili bilo koji vid pravljenje grupa, jer da bi se bilo čatio sa braćom, znači mora biti više ljudi, ili na Skype i tome slično. U prenesenom značenju moglo bi se i na to odnositi, iako oni ne sjede fizički zajedno, znači oni se druže i razgovaraju, prenose, govore o nekoj temi, razgovaraju o nekoj temi i tako dalje, znači mustehab je i u takvom stanju, mustehab je u takvom stanju da se spomine nešto vezano za vjeru, znači, nešto naravno što je korisno, u čemu nije grijeh, neismijavanje s nečim, sa nekim ljudima ili s ovim, oni prenosi neku lijepu korisnu informaciju, koristiti nekog da koristi nečim što je vezano za vjeru, naravno da je to mustehab i da se može odnositi i ovi hadisi na takvo stanje. Jer imamo drugi hadise u kojima spomenuto, znači u kojima spomenuto bilo kakvo sjedinje, bilo kakvo druženje u kojem se spomine Allahovo ime, u kojem se ne veliča Allah Žešanu, da će osoba, da će se zaloštiti zbog toga. عين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون.